a u Bijeljini u Bosni i Hercegovini sinoć je ubijen policijski inspektor Nenad Marković. Ispred noćnog kluba ubio ga je Nikola Kokanović, sin poslanika Socijalističke partije u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Kokanović i njegovi pomagači su uhapšeni. O toku istrage i tome što je prethodilo ovom događaju u izveštaju naše koleginice sa Nove BiH. Krvavi tragovi sinoćnjeg ubistva inspektora žute trake, policija te uznemireni građani Bijeljine. Slika je to dan poslije pucnjave u neposrednoj blizini centra grada u kojoj je ubijen inspektor Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Dok policija intenzivno traga za motivima ubistva, ispituje osumnjičene te pretresa svaki ćošak u blizini mjesta ubistva u potrazi za dokazima, građani poručuju uznemireni smo. Oružja ima i nije čudo nikad. Malo nervoze, Znate, dok se ne dešti u tvojoj blizini, onda čovjek drugačije sve doživljava kad vidi na medijima šta se deša, a ovo je stvarno za svaku kritiku i osjeću. Ali sve što je moguće u ovoj situaciji, vidite kako je ovo sve nesigurno. I žao mi je zbog tih života koji su izgubljeni. Okolina mjesta ubistva cijeli dan je pod pravom opsadom policije, specijalne jedinice MUP-a te nekoliko patrola koje su obezbjeđivale mjesto. U Bijeljinu su odmah stigli najviši rukovodioci Ministarstva unutrašnjih poslova na čelu sa direktorom policije, koji obećava da će svaki detalj do kraja biti razjašnjen. Apsolutno nijedna okolnost vezana za ovaj događaj, nijedno lice koje je umiješano na bilo koji način u ovaj nemili događaj, neće biti izostavljeno, neće biti isključene odgovornosti i da ćemo preduzeti, kao što je već preduzimamo, sve mjere i radnje da apsolutno sve jedan detalj vezan za ovaj događaj rasvijetlimo. Uhapšeno je nekoliko osoba koje se dovode u vezu sa ubistvom. Jedan od njih je prvo osumnjičeni, a navodno se radi o osobi koja je odranije poznata policiji. U MUP-u su govorili samo o inicijalima, a neslužbeno se saznaje da se radi o Nikoli Kokanoviću, ali u policiji još uvijek oprezni sa službenim informacijama. Tvrde da su njihovi pripadnici od noćas na terenu. Tom prilikom su lišena slobode 4 lica koja se dovode u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog djela, a također i danas intenzivno nastavljam radnje na dokumentovanju dalje u vezi ovog krivičnog djela. Sva lica koja se dovode direktno u vezi sa izvršenjem ovog krivičnog djela su nam dostupna i nalaze se pod našom kontrolom. O motivima još niko ne govori. Neslužbeno se saznaje da osumnjičeni i njegova žrtva nisu imali verbalni obračun u noćnom klubu gdje su boravili prije ponoći. Do pucnjave je došlo ispred samog kluba. Noćas 2 minuta posle ponoći na urgentni blok Pilinske bolnice dovezen je pacijent 85. godište sa jednom ustrelnom i jednom prostrelnom ranom u predijelu lijeve polovine grudnog koša, dakle u predijelu srca. To su bile po život opasne rane, kobne rane i mi smo mogli da konstatujemo samo smrt. U policiji još nisu potvrdili informaciju da je pronađeno oružje iz koga je pucano. Svi osumnjičeni u policiji mogu biti zadržani najduže do 24 sata na kriminalističkoj obradi kada bi trebali da budu predati u nadležnost tužilaštva koje će odlučiti o daljim mjerama, tačnije da li će i koliko ih zadržati u pritvoru. Iz tužilaštva su najavili da će se sutra obratiti javnosti, a očekuje se da odgovore na neka od pitanja koja muče javnost o tome šta bi mogli biti motivi ovog ubistva i ko se sve dovodi u vezu sa ovim djelom. Đurđijana Bujević, TV Nova, Bijeljina.